I ovdje. I dobrodošli u jedan kratak tutorial. Zašto kratak? Zato što gledam utakmicu. Pa eto, napeto je. Pa sam odlučio eto uspnuti snimiti jedan tutorial. Znači danas ću vam pokazati kako da vidite kako da vidite koju grafičku imate. Znači kako to vidjeti. Kliknite na vašem desktopu desni klik i idite razlučivost zaslona. I to je vaš zaslon, znači vamo je veličina vaših zaslona i ta sranja. A kako vidite grafičko, znači kliknite tu na dodatne postavke i to je vaša vrsta kartice, znači Nvidia GeForce 7300 LE Microsoft Corporation BDD-M, znači to je moja ova memorska kartica. Ovamo će naravno biti drugčija ili možda ista. I tu je naravno i ukupna dostupna grafička memorija, video memorija, sistemska video memorija i memorija sustava. Tu imate isto nekakve stvari, znači ovo je monitor, znači tu vam je vrsta čipa, vrsta datka, tak nemam pojma kako se čita, niz prilagodnika i podaci o BIOS-u. I ljudi, Real Madrid je skoro gol dao, ali znači eto, bitno da sam vam pokazao znači kako vidjeti koju grafičku imate. Evo mogu vam još i pokazati, znači koja prilika bogati. Znači mogu vam pokazati koji procesor, napajanje i to, znači idite na desni klik na računalo. Samo malo. I tu je vaš koji Windows imate, znači ja imam Windows 7 Ultimate Series Pack 1. Ocjena mi je 2.7, procesor AMD Cepron Team, procesor 3000 plus 1.60 GHz, RAM 1 GB, znači ako mi je slab kompjuter, ali ne veze. Znači 32 bitni sustav i to je to. Znači to je bilo to, ljudi. Bio je ovo Goran PC, pozdrav do sljedećeg klipa. Ovo je Goran PC i ja odobravam ovu poruku.